Saradnja između fakulteta i IT odjela odvija se unazad nekoliko godina i ovim žele samo da je nastave i još više je učvrste. Istaknuto je danas na potpisivanju ugovora. U narednom periodu očekuju veliki iskorak jer softverska rješenja koja nudi ova firma značajne su za sigurnosni sektor u Bosni i Hercegovini. Dekan fakulteta u Sarajevu rekao je da je sretan jer su našli ovakvog partnera za saradnju. Nauka je sigurno nedovršeno ako to ne kaže praksa. Mi trebamo u nauci da govorimo stvari koje trebaju, da stručnjaci u praksi to probaju, pa kada probaju da oni vrati nama da kaže ovo treba doraditi, mislim da smo na jednom pravom putu, da imamo saradnju akademske zajednice i privrednih subjekata u Bosni. Kazao je da treba prevazilaziti jaz između privatnog i javnog sektora. Mora se raditi na partnerstvo koje je sigurno jedan od pokretača za Bosnu i Hercegovinu, te se nada da će ovim napraviti jedan iskorak u odnosu na našu svakodnevnicu. Direktor IT odjela rekao je da su njihovi radovi prepoznati od Microsofta 2016, te im je dodijeljeno priznanje kao jedna od 4 najinovativnije kompanije u svijetu po pitanju javne i nacionalne sigurnosti. Žele da uspostave temelje za novu policiju V2, koja je tehnološki osviještena, moderna i na neki način predstavlja novu paradigmu policije. Pomaže policiji da putem videoanalitičkih, odnosno videonadzornih kamera prepoznaju vozilo u prometu prije nego što samo vozilo dođe do policajca, te mu omogućavaju da ga izdvoji na vrijeme iz prometa iz niz razloga. Naime, taj softver, odnosno naše softversko rješenje, uvezuje razne institucije, počevši od Interpola, Eupola, lokalnih institucija poput CIPS-a ili nekakvog registra novčanih kazni, sve na jedno mjesto i u svega nekoliko sekundi. Ovaj softver svako vozilo analizira i poredi u bazama podataka, gdje u realnom vremenu vraća informaciju policajcu na teren putem mobilne aplikacije i na taj način omogućava da pravovremeno uoči vozilo koje treba izdvojiti iz nekog razloga, ističe direktor. Dodaje da se na ovaj način pošten narod pušta da normalno saobraća, ali sve one koji su zakonu interesantni iz bilo kojeg razloga dovodi pred lice pravde.